Već tradicionalno vladika šumadijski gospodin Jovan je na Vaskrs u Jagodinskoj crkvi svetih apostola Petra i Pavla u prisustvu sveštenstva gradonačelnika Jagodine Ratka Stevanovića i velikog broja vernika služio večernju službu. Vaskrs je praznik pobede večnog života nad smrću, smisla nad besmislom, svetlosti nad tamom, rekao je vladika Jovan u vaskršnjoj poslanici. Radujem se što sam danas u Jagodini sa mojim sveštenstvom i narodom o ovom najvećem i najradosnijem prazniku Vaskrsenja Hristovoga, jer praznik Vaskrsenja Hristovoga, kao što sam rekao u svojoj poslanici, je radost. A nama, dragi moji vernici, danas treba radosti. Ali ne one radosti koja je ljudska, koja sada jeste, a posle pola sata je oma drugačija. Nama treba radost, ona Božija, da se radujemo u Gospodu. A onaj koji se raduje u Gospodu, on je sav u radosti, jer on zna da Gospod zna da obraduje svakoga onoga koji u njega veruje, ko živi hrišćanskim životom, koji živi životom crkve Hristove. Zato se ja upravo ponavljam, radujem što sam danas ovde ove godine među svojim narodom, da zajednički se setimo svega onoga što je Gospod podneo za nas. A on je sebe žrtvovao za nas. Nakon službe, vladika Jovan je, što čini već godinama unazad, izabrao najlepše oslikana vaskršnja jaja koja su ukrašavala deca jagodinskih osnovnih škola. Prvo mesto pripalo je učenici 6. razreda osnovne škole 17. oktobar iz Jagodine, Leni Živanović, koja je vaskršnje jaje ukrasila pomoću voska. Ona je kao nagradu dobila veliku ikonu Belog anđela, a i ostali mališani koji su prisustovali službi dobili su od vladike Jovana ikonice. Za doprinos crkvi svetih apostola Petra i Pavla gramata zahvalnosti uručena je preduzeću Grading iz Paraćina, a orden svetog Simeona Mirotočivog Miroslavu Mihajloviću iz Jagodine.